Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Cilj mi je ovog predavanja večerašnjeg, znači da ukažem na taj problem, to đavolsko djelovanje u davi, šejtansko djelovanje u davi, koji remeti relaciju među nama samima koji smo u ovom pravcu, a druga stvar, pojedinačno u nivou čega čovjek da se drži i koga da slijedi. Uglavnom, nadam se da je dovoljno jasno, da smo ovdje pojasnili, stavili stvar, akcenat na to, da pojedinačno novo da se čovjek treba stvarno izgrađivati, kroz, znači, kroz iskrenost, godovu, istikvar, ibadet i tako dalje, uz konstantno, stalno učenje vjeri. Kad kažem konstantno, ne pretjerano ono. Moraš stalno imati vezu sa knjigama, sa učenim ljudima, slušanje predavanja, da bi ti ostao na ispravnom. Ne izlazi u etar, koliko tebi činilo da si ti sad sazrio, da si dobar, tako da ne izlazi rano u etar. Problem mnogih daja kod naših redovima što su prerano izašli u etar u javnost, izašli, a nisu srazili, prošli kroz faze razvoja kao islamske ličnosti i učene osobe. Manje više, uglavnom, poenta je ovdje da nam je rješenje u tome, znači da se držimo ovog hadisa Irbadne Sarije, da se čvrsto držimo sunete, klonimo se novotarije i da učimo vjeru po onim poznatim metodama, ja sam dosta spominjao desetine puta, jer su oni garant neki da u stvari sa time možemo biti sigurni da se držimo na ispravnom tumačenju vjeri, a ne na ljude koji su promijenili faktor. Ljudi koji tumače vjeru, oni se mogu promijeniti. Ovdje šta je problem kod nas se dešava? Dođe malo rječitiji i načitaniji čovjek u našim redovima i zna složiti priču i on ti sad počne neko novo tumačenje, neku novu verziju, neku njegovu viziju. Ljudi mahom idu za njim. Zašto? Zato što temelje nemaju sigurne, pouzdane, da kao čekaj, on to njegov ištihad, burim i nek ide dalje, a mi znamo šta je osnova čega se treba držati. E to nam nedostaje. Nedostaje nam ova osnova koju trebamo izgraditi da bi dalje mogla teći nekim normalnim tokom bez ovih oscilacija i prilika da nam se neko umeće sa strane i da nam pravi probleme. Molim Allahovo da nas učvrsti na sunetu i da nas udalji od notarije. Molim Allahovo da se učvrsti na ispravnu akidi i da budemo od onih koji će sačuvati od džavolskog djelovanja u našoj davi. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.